Sitnim kamenom nasipan je još jedan od poljskih puteva na teritoriji opštine Paraćin, danas u mesnoj zajednici Lešje. Ovaj put vodi ka poljoprivrednom zemljištu naših meštana iz Lešja, radi se u dužini od 175 metra, znači 520 kvadratnih metra, zasipanje je kamenim zastorom. Na ovaj način, redovnom sanacijom poljskih puteva, poljoprivrednicima su omogućeni bolji uslovi za brže, lakše i bezbednije stizanje do poljoprivrednih imanja.